prehrambena industrija Srbije sa najvećim bruto izvozom ima najveći potencijal za dalji rast, izjavila ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić na izložbi Expo 2020. U Dubaju. Ministarstvo poljoprivrede ove godine izdvaja značajna budžetska sredstva za razvoj agrara. Podsticajima obuhvaćeni unapređenje biljne i stočarske proizvodnje, prerađivačkih kapaciteta, pomoć mladim proizvođačima, razvoj lokalnih samouprava. Za poslednjih 30 godina u Srbiji prepolovljen stočni fond, a posebno zabrinjava što se smanjuje i rasplodno stado. Ako se takav trend hitno ne zaustavi, biće potrebno mnogo godina za oporavak stočarstva, upozoravaju stručnjaci. Dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poljoprivredi. Pratite još jedan Agrodan. Prehrambena industrija Srbije ima najveći potencijal za rast, izjavila je ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić na izložbi Expo 2020. Dubaj u okviru obeležavanja Nacionalnog dana i Dana državnosti 15. februara, gde je otvorena investiciona konferencija Serbia Country Business Briefing. Kao tradicionalno najvažnija poluga u privredi Srbije, prehrambena industrija i poljoprivreda imaju vitalnu ulogu i u domaćoj potrošnji i u izvozu. Sa ukupno 4 milijarde bruto izvoza, prehrambena industrija je segment sa najvećim bruto izvozom zemlje, sa stalnim rastom izvoza i najvećim potencijalima za dalji rast, rekla je Matićeva. Srbija je, ističe, lider u regionu Zapadnog Balkana upravo kada je reč o proizvodnji hrane. Među prvih 5 zemalja u svetu smo po proizvodnji malina, šljiva i višanja, a u Evropi smo u top 5 po proizvodnji borovnica, jagoda, kupina, soje i kukuruza i u prvih 10 evropskih izvoznika kukuruza i suncokreta, navela je Matićeva. Kako je rekla, ulaganjem u našu prehrambenu i poljoprivrednu industriju, investitori imaju priliku da dosegnu tržište veličine 1,3 milijarde potrošača, zahvaljujući činjenici da Srbija ima sklopljene ugovore o slobodnoj trgovini koji omogućavaju izvoz bez carina na tržište CEFTA, EFTA, Rusije i Euroazijske unije, kao i Turske. Također, preferencijalne uslove trgovine sa Evropskom unijom, Sjedinjenim državama, Japanom i Australijom. Ministarstvo poljoprivrede ove godine izdvaja značajna sredstva za unapređenje i razvoj agrarnog sektora Republike Srbije. U fokusu pažnje biljna i stočarska proizvodnja, pomoć mladim proizvođačima, razvoj lokalnih samouprava i unapređenje prerađivačkih kapaciteta. Ove godine budžet Ministarstva poljoprivrede za razvoj agrara nikad veći, ističe državni sekretar Velimir Stanojević. Izdvajanja za 2022. godinu iznose 63 milijarde dinara, dok je 48 milijardi opredeljeno za agrarna plaćanja preko kojih se realizuju subvencije i podsticaji u poljoprivredi. Već 4. januara raspisan je javni poziv za primarnu biljnu i primarnu stočarsku proizvodnju, gdje naši poljoprivrednici mogu aplicirati do kraja februara. To uključuje da mogu aplicirati fizička lica, preduzetnici, zemljoradničke zadruge. Pre svega to se odnosi na nabavku mehanizacije, sistema za zaštitu od grada, sistema za navodnjavanje, plastenika i sve onoga što omogući jednu savremenu biljnu i stočarsku proizvodnju. Od 11. januara raspisan je javni poziv koji se tiče lokalnih samouprava koje mogu da apliciraju za putnu infrastrukturu, vodosnabdevanje i izgradnju skladišnih kapaciteta. Posebna pažnja se poklanja i mladim poljoprivrednicima. Mi smo posljednjih nekoliko godina realizovali nekoliko javnih poziva konkursa za mlade poljoprivredne proizvođače i s ponosom mogu da kažem da negdje oko 5.500 mladih je do sada dobilo ta sredstva. Prema najavi ministra, u toku ove godine bit će i, znači i ove godine 2022. konkurs za mlade poljoprivredne proizvođače, gdje će oni dobiti 75% avansno, znači grant za pokretanje svoje proizvodnje.
Značajna sredstva u prethodnom periodu opredeljena su i za proizvodnju vina. U planu je da prerađivački kapaciteti još više dođu do izražaja i da u fokusu bude jačanje organske proizvodnje, kao i zaštita geografskog porekla. Također sve veća pažnja poklanja se nerazvijenim područjima Srbije. Jug Srbije je nešto na što država posljednjih godina poklanja posebnu pažnju, ne samo kada je poljoprivreda, nego infrastruktura i sve, vidite da se radi i gradi na sve strane, pa i na jugu Srbije. Ono što želim da kažem, da te naše mere podsticaja povraćaj bude 50% do 60% za nerazvijena područja. Najveći deo opština južnog dela Srbije pripada takozvanim marginalnim područjima. Poljoprivredni proizvođači iz tih krajeva će samim tim i ove godine imati povraćaj od 65%, naglašava Stanojević. U Srbiji je stočni fond za posljednjih 30 godina prepolovljen, a posebno zabrinjava što se smanjuje i rasplodno stado. Ako se hitno ne preduzmu mere za zaustavljanje tog trenda, bit će potrebno mnogo godina da se stočarstvo oporavi, upozoravaju stručnjaci. Stručnjak za poljoprivredu Milan Prostran poručio je da se upalilo crveno svetlo koje upozorava da je stočarstvo u Srbiji u dubokoj krizi. Za njega je neshvatljivo da se to dešava u Srbiji, koja spada u 10 najvećih izvoznika kukuruza u svetu. Prava slika o stanju u stočarstvu dobit će se tek posle popisa 2023. godine, a ona neće biti bolja jer se podaci statistike koji se objavljuju dobijaju na osnovu procene, a mnoge činjenice ukazuju da je stanje lošije. U Srbiji se stočni fond smanjuje od 1990. godine, a kako padaju brojevi može se shvatiti ako se prati trend od 2000. godine, kada je uzgajano 1,27 miliona goveda, a 2019. godine taj broj je pao na 878 hiljada, rekao je Prostrana, prenosi Politika. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u Srbiji je prošle godine u odnosu na 2020. smanjen broj krava za 3%, svinja za 3,9, koza za 3,6, dok je povećan broj ovaca za 0,6%. U odnosu na desetogodišnji prosek, ukupan broj goveda manji je za 5,1%, svinja za 6,5%, koza za 6,7 i živine za 9,5%, a veći je broj ovaca za 1,8%. Prostran smatra da su razlozi za smanjenje stočnog fonda mnogobrojni, od sankcija do pada cena žive vage i izvoza, poskupljenje hrane u posljednjih pola godine, povećanog uvoza smrznutog mesa i žive stoke. Sa svega 10 ari zemljišta zasađenim belim slezom u jednoj sezoni može se zaraditi do 100.000 dinara, dok su ulaganja oko 20.000 dinara. Cena od 800 dinara za kilogram očišćenog korena belog sleza razlog je što se za sadnju te lekovite biljke odlučuje najveći broj zadrugara i kooperanata zadruge Zaplanski zasad iz Gadžinog Hana. Od svih lekovitih trava koje se uzgajaju na našem podneblju, beli slez zahteva najveće ulaganje, ali je i njegova cena najbolja. Ta biljka zahteva đubrenje i dva tretiranja zaštitnim sredstvima i otuda ulaganja od 20.000 dinara za 10 ari, objasnio je Zagroklub direktor zadruge Zoran Ilić. Prema njegovim rečima, među zadrugarima i kooperantima dosta je popularan i neven, koji sa 10 ari može doneti prihod od oko 50.000 dinara, a koji zahteva ulaganja od oko 15.000. Beli slez je najteži za čišćenje jer može samo da se ručno ljušti, ali je neven najteži za branje pošto se bere između 9 i 16 sati kada je sunce najjače, i to svakog drugog ili trećeg dana od juna do prvih mrazeva. Protekle dve godine nisu išle na ruku uzgajivačima lekovitog bilja. Epidemija virusa korone uticala je da pojedina domaćinstva odustanu od uzgajanja, a pojedini da smanje zasade. Veoma sušna prošle godine uticala je da prinosi budu za 40% manji u odnosu na 2020. godinu, izjavio je Ilić. Prema njegovim rečima, domaćinstva moraju da koriste seme sa deklaracijom koje im zadruga obezbeđuje i tokom produkcije ne smeju da po sopstvenom nahođenju koriste đubriva i zaštitna sredstva. Sledi pregled najvažnijih poljoprivrednih tema u drugom delu emisije. Uprava za veterinu proglasila lovište Trestu u Petrovcu na Mlavi inficiranim područjem od zarazne bolesti afričke kuge kod divljih svinja. Lovišta koja se sa njim graniče su područja visokog rizika.
Počela sezona poljoprivrednih radova, pa će u narednom periodu u cilju bezbednosti saobraćajna policija pojačati kontrolu traktora i njihovih vozača na putevima. Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije proglasila je lovište Trest u Petrovcu na Mlavi inficiranim područjem od zarazne bolesti afričke kuge kod divljih svinja. Lovišta koja se sa njim graniče proglašena su područjem visokog rizika. Radi suzbijanja i iskorenjavanja afričke kuge svinja u lovištu Trest donet je niz mera. Sva lovišta se moraju staviti pod službeni nadzor nadležnog veterinarskog inspektora, te se mora popisati brojno stanje divljih svinja, a obavezno je i redovno ažuriranje podataka. Propisana je privremena zabrana pojedinačnog i grupnog lova svih lovnih vrsta divljači u trajanju od 60 dana od dana zvanične potvrde prvog slučaja zaraze, ali se napominje da ukoliko analiza nakon tog vremenskog perioda bude nepovoljna, zabrana se može produžiti na još 30 dana. Nakon isteka perioda privremene zabrane lova, ova aktivnost se mora najaviti lovnom i veterinarskom inspektoru najmanje 48 sati pre početka lova, uz poštovanje striktnih biosigurnosnih mera. Zabranjuje se korišćenje mesa i divljih svinja ostreljenih u zaraženom području za ishranu ljudi, dok ne istekne period privremene zabrane lova. Nakon toga, meso ostreljenih divljih svinja se može koristiti pod uslovom da je skladišteno u objektu za privremeno skladištenje ostreljene divljači nakon sprovedenog dijagnostičkog ispitivanja i dobijanja negativnog rezultata. 5 odstreljenih jedinki rezultat je šakalijade koja je održana u lovištu Malim Radincima. Ovaj broj govori da se populacija šakala smanjila, što je svakako dobro, kažu radinački lovci, jer je već poznato koliko su ovi predatori štetni za divljač. Zbog epidemiološke situacije šakalijadi je prisustvovalo oko 80 lovaca. Blizu 80 lovaca iz raznih krajeva naše zemlje okupilo se u Malim Radincima u još jednoj hajci na šakala, predatora koji može da napravi veoma velike štete, posebno lovnoj divljači. Upravo zbog toga šakalijade se organizuju svake godine kako bi se njihov broj smanjio. Hajke na šakala u lovištu Malih Radinaca dale su svoj očekivani rezultat, jer na osnovu odstreljenih predatora može se reći da je njihov broj značajno smanjen, kaže Živko Stojković iz lovačkog udruženja Soko. Rezultati su, ne možemo da kažemo kao da su kao prethodnih godina, što samim tim govori da je bolja trenutna situacija u lovištu, jer je ostreljeno samo 5 jedinki, 4 jedinke šakala i jedna lisa. Generalno odziv gostiju je bio onoliko koliko smo planirali, znači 80 ljudi, nismo hteli više zbog trenutne epidemiološke situacije i svega. Što se nas tiče, prošlo je dobro. Učesnici šakalijade su dobro odradili posao, a zbog epidemiološke situacije ovoga puta broj lovaca je nešto manji, a najviše njih je bilo iz Mačvanskog okruga. Imali smo ljude, jako velik broj iz Mačvanskog okruga, imali smo Aranđelovac, imali smo Pančevo, Kikindu, Novi Sad, generalno najmanje smo imali iz naše, što se kaže, opštine i Srema, a ovo ostalo sve su bili gosti koji tradicionalno dolaze već godinama kod nas, pošto je 15 godina je tradicija kod nas održavanja hajke, a sedma memorijalna, kao što znate, Branko Jovanović. Lovci iz Malih Radinaca pokazali su se kao dobri domaćini, jer su pripremili i lovački paprikaš, najbolja sremačka vina i naravno tamburaše, bez kojih ovakva druženja ne mogu da prođu. Nakon dobro urađenog posla, pesma je došla kao nagrada. Povećanje procenta pošumljenosti Srbije je jedan od strateških ciljeva, koji doprinosi unapređenju kvaliteta života građana, a prepoznat je i u zelenoj agendi kojoj smo posvećeni, izjavila je ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović u Temerinu, gde je prisustvovala akciji sadnje u Starom parku. Spomenik prirode Stari park u Temerinu ima oko 70 novih sadnica, a Vujović je zahvalila rukovodstvu opštine Temerin što je prepoznalo značaj parka i što su kandidovali projekat sadnje na konkursu ministarstva. Pošumljavanje je samo prva faza jer je u pitanju rekonstrukcija starog parka za koju će biti odvojena značajna sredstva. Kada govorimo o pošumljavanju, u prethodnoj godini su u fokusu bile opštine i gradovi sa teritorije Vojvodine.
Od ukupno 38 lokalnih samouprava kojima smo dodelili sredstva u ove svrhe, njih 40% je u Vojvodini, navela je Vujović. Ona je, kako javlja Tanjug, istakla da će se ulagati u takve projekte i u narednom periodu, jer je, kako kaže, pošumljavanje izuzetno važna mera za poboljšanje kvaliteta vazduha i životne sredine. Vujović je rekla da Temerin očekuju i drugi značajni projekti, a najvažnija je izgradnja postrojenja za preradu otpadnih voda sa pratećom kanalizacionom mrežom. Ministarstvo će uskoro raspisati konkurs za dodelu sredstava za uklanjanje smetlišta, a Vujović kaže da je to dobra prilika da se kandiduju projekti i problem reši uz podršku države. Počela sezona poljoprivrednih radova, te će biti pojačana kontrola traktorista na putevima. Saobraćajna policija će u cilju povećanja bezbednosti u narednom periodu pojačati kontrolu traktora i njihovih vozača u saobraćaju na putu, sa posebnim akcentom na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, saopštio je MUP. Od početka ove godine na putevima u Srbiji dogodile su se 22 saobraćajne nezgode sa učešćem traktora, a analize pokazuju da su 18 saobraćajnih nezgoda izazvali vozači traktora. U tim saobraćajnim nezgodama poginula su 4, a povređena 22 učesnika u saobraćaju, navodi MUP. S obzirom na to da je sezona poljoprivrednih radova počela i da se u narednom periodu očekuje povećan broj traktora na putevima, MUP apeluje na vozače traktora da blagovremeno otklone eventualne tehničke neispravnosti, posebno one koje se odnose na svetlosne uređaje i signalizaciju. Također, kako se ističe, saobraćajna policija će u slučaju da se u noćnim uslovima ili smanjene vidljivosti traktori ili radne mašine zateknu u saobraćaju bez ispravnih svetlosno-signalnih uređaja, isključiti ih iz saobraćaja. Inače, zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima propisano je da traktori i radne mašine noću, kao i u uslovima smanjene vidljivosti, u saobraćaju na putu moraju imati uključeno žuto, rotaciono ili trepćuće svetlo, piše RTS. San se ostvario, rana žetva, vrhunski prinos, hibridi Premeo Minerva Infinite. Syngenta elitni hibridi grupe Zrenja 400, Artesian rani hibridi Premeo i Minerva, kreirani da iskoriste maksimum dostupnih hraniva i vode. Zdrava biljka, prikolice, pune zrna, Infinite obilato nagrađuje ulaganje farmera, tolerantan na bolesti i izuzetno rodan. Za zdrav rani siguran prinos Syngenta, Premeo Minerva Infinite, ljubav na prvu žetvu. Dobar prvi korak ka uspešnoj berbi. Horus, efikasno rešenje protiv pretnji Monilije i Venturije. Puna efikasnost u širokom temperaturnom opsegu. Horus za zdrav voćnjak, Syngenta. San se ostvario, rana žetva, vrhunski prinos, hibridi Premeo Minerva Infinite. Syngenta elitni hibridi grupe Zrenja 400, Artesian rani hibridi Premeo i Minerva. Kreirani da iskoriste maksimum dostupnih hraniva i vode. Zdrava biljka, prikolice, pune zrna, Infinite obilato nagrađuje ulaganje farmera, tolerantan na bolesti i izuzetno rodan. Za zdrav rani siguran prinos Syngenta, Premeo Minerva Infinite, ljubav na prvu žetvu. Više vremena u koje nas očekuje saznaćete uskoro. Ponegde u severnim predelima pala je koja kap kiše, ali ono što je važno jeste da je danas pretežno sunčano. Međutim, krajem dana i tokom noći očekuje se novo prolazno oblačenje sa severa ponegde sa kišom. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni, a živo u termometru kreće se između 8. i 16. podeljka. U petak na severu pretežno sunčano, tokom cijelog dana. U ostalim krajevima prepodne oblačno, ponegde i vjetrovito. Mestimično sa kišom, a na visokim planinama sa snegom. Posle podne doći će do razvedravanja, a vetar će biti u slabljenju. Najniža temperatura od 1 do 7, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. U subotu prepodne pretežno sunčano, posle podne postepeno na oblačenje, a uveče i noću na severu kiše. Nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba, a naročito za srčane bolesnike i reumatičare, očekivane meteoropatske reakcije su u vidu razdražljivosti i bolova u mišićima.
toliko pripremljenih tema i informacija u ovom izdanju emisije. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju.